A odbornici Skupštine opštine Arilje na današnjoj sednici razmatrali su 24 tačke dnevnog reda, a jedna od najvažnijih tema bio je drugi rebalans budžeta, delimično uslovljen štetama nastalim od nevremena. Vremenske prilike i elementarne nepogode koje su zadesile opštinu Arilje uslovile su niz neplaniranih radova na saniranju šteta, a samim tim i troškova. Sve ovo uslovilo je rebalans budžeta koji je, pored ostale 24 tačke, bio jedna od bitnijih tačaka 21. sednice opštinskog veća. Nakon usvojenog zapisnika sa prethodnih sednica, komandant štaba za vanredne situacije, ujedno i predsednik opštine Zoran Todorović, iznao informacije o trenutnom stanju, nakon čega je usledila odluka o drugom rebalansu budžeta opštine Arilje za 2017. godinu. Danas u 3 sata imamo štab za vanredne situacije. Danas bi trebalo da ukinemo vanredne situacije u pojedinim mjesnim zajednicima. Siguran sam da će ostati još uvek vanredna situacija u mjesnoj zajednici Radobuđa. Sve ćemo mjesne zajednice uzeti u razmatranje, ali onda gdje smo stanje normalizovali, odnosno gdje nema neprohodnih puteva, tu ćemo danas ukinuti vanrednu situaciju. Na ovom opštinskom veću je šta je najbitnije i šta je zbog čega smo ga najviše i držali, sad ovako da kažem ubrzano, i skupštinu koju ćemo držati 15. je drugi rebalans u ovoj godini koji možda nije planiran, ali jednostavno smo morali zbog ovih vanrednih situacija da obezbedimo još sredstava na toj poziciji da platimo sve te ljude koji su radili u vanrednim situacijama, odnosno koji su izašli u susret ovim našim građanima. Ovu priliku bi iskoristio i da se zahvalim svim građevinskim firmama i radnjama koje su izašli u susret. Na prvi poziv su se odazvali i izašli na teren da jednostavno pomognu u rješavanju svih ovih problema. Odlukom o pijacama na teritoriji opštine Arilje utvrđuju se lokacije, način upravljanja pijacama, uslovi i način obavljanja prometa robe, radno vreme itd. Osim ove, usledilo je niz odluka koje se usklađuju sa zakonom. O sahranjivanju i grobljima na teritoriji opštine, o naknadi za zaštitu i unapređenje životne sredine. Većnici su dosta pažnje posvetili odluci o izmeni radnog vremena ugostiteljskih, zanatskih, trgovinskih objekata i ustanova, gdje se mijenja jedan član, pa je tako maksimalno radno vreme ugostiteljskih objekata, izuzev noćnih klubova i diskoteka, u periodu od 1. juna do 31. avgusta u vremenu od 6 do 1 posle ponoći svakim danom, a u periodu od 1. do septembra do 31. maja u vremenu od 6 do 24 časa, dok se petkom i subotom radi od 6 do 1 posle ponoći. Nakon ovoga raspravljalo se odlukama o javnim parkiralištima, ali i o držanju životinja na području opštine, gde se jasno precizira teritorijalna granica gde nije dozvoljeno držati životinje vrste papkari. Pred kraju sledili su izveštaji o radu opštinskog pravobranilaštva, program rada i finansijski plan Narodne biblioteke, ali i lični zahtevi i molbe.